Da se opšte izbori održavaju u oktobru, SNSD bi sam imao parlamentarnu većinu. Poslednji su rezultati istraživanja opredeljenosti birača koje je provela agencija Ipsos. Godinu dana prije opštih izbora u Republici Srpskoj, SNSD je stranka koja ima najveći rejting. S duplo manjom podrškom slijedi ih SDS. SNSD, SDA i HDZ. Te stranke imaju najveću podršku u Bosni i Hercegovini. Ovo su rezultati istraživanja pulsa birača koje je polovinom septembra provela agencija Ipsos. U odnosu na isti period prošle godine stanje se nije znatno promijenilo. Od 1000 punoljetnih građana ispitanih u dva navrata terenskom anketom, 32% ih je iz Republike Srpske. Njih čak 53% svoj glas dalo bi SNSD-u, SDS-u 22%, DNS-u 8% i za 1% manje PDP-u. U odnosu na isti period prošle godine bitna razlika je pad rejtinga NDP-a sa 8% na 3%. Prema ocjeni Ipsosa, razlog je da je tadašnji rejting bio u korelaciji s lokalnim izborima i kandidaturom Dragana Čavića ispred NDP-a za gradonačelnika Banja Luke. Iz ove agencije naglašavaju da ipak navedene rezultate treba posmatrati s rezervom, jer se svaki treći ispitanik u Srpskoj, odnosno svaki četvrti u Federaciji BiH, ne želi izjasniti kome bi dao glas, pa je moguća veća statistička pogreška. Raspored snaga u Federaciji BiH prema istraživanju Ipsosa blago je promijenjen u odnosu na isti period prošle godine. SDA je i dalje prva stranka sa 31% podrške, a slijede je HDZ sa 21%, SDP 14%, Demokratska fronta 11%, i SBB 7%. U odnosu na isti period prošle godine primjetan je pad popularnosti Demokratske fronte, ali i porast rejtinga HDZ-a. Kada je u pitanju izlaznost birača, ni tu se situacija nije mnogo mijenjala u odnosu na prošlogodišnje istraživanje. Od oko 1000 ispitanih na izbore bi sigurno izašlo njih 44%. U urbanim sredinama je manji udio sigurnih glasača, a prema istraživanju Ipsosa veća izlaznost bi bila u istočnom dijelu Republike Srpske te Hercegovačko-neretvanskom kantonu i kantonu Sarajevo.